U Novom Sadu danas pretežno oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 8 stepeni, najviša dnevna 9. Umeren severozapadni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, 1006 milibara. Sutra u našem gradu prestanak padavina, ali će udari severozapadnog vetra dostizati brzinu i do 10 metara u sekundi. Jutarnja temperatura iznosit će 1 stepen, dok će maksimalna dnevna biti 5 stepeni. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1021 milibar. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju ratare da je čim to vremenske prilike dozvole potrebno primeniti neophodne agrotehničke mere i pripremiti zemljište za februarsko prihranjivanje useva. Vremenski uslovi ovi koji se dešavaju sad poslednjih desetak dana mislim da mogu povoljno uticati i na stanje zemljišta i na stanje useva, odnosno ozime pšenice, a i uljana repica je pokrivena tako da bolo mlazi. Doći do oštećenja uljane repice koja je isto kao i pšenica neujednačeno i loše nikla. U našem gradu u narednih 5 dana nestabilno vreme. Sutra nas uz oblačno vreme očekuje jak vetar. U sredu delimično razvedravanje, a u četvrtak ponovo kiša. U petak i subotu promenljivo oblačno. Temperature će u ovom periodu biti prilično ujednačene. Jutarnje od minus 2 do 1, a maksimalne dnevne do 6 stepeni. Biometeorološke prilike nepovoljno utiču na većinu hronično obolelih osoba. Poseban oprez savjetuje se kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima. Reakcije su moguće u vidu poremećaja sna, glavobolje i nervoze.